Znači, mi zatvaramo, odnosno završavamo našu sajamsku sezonu 27. decembra, sajam je dijaspore. Jednostavno, u posljednjih, ja kažem, par godina smo primetili da dosta ljudi iz inostranstva, znači naših građana iz dijaspore, želi da negde učestvuje u ovom, ajde kažemo, ekonomskom preporodu, odnosno u ovim mogućnostima da se investira u Srbiju, i da negde osjećaju i želju i volju da u svojoj matičnoj zemlji možda delom i vrate i neka znanja i neki kapital koji su stekli u inostranstvu. Ove godine će taj sajam biti praktično na jednodnevnoj, kako kažem, aktivnosti, ali imamo utisak da u saradnji sa Privrednom komorom i sa nekim drugim udruženjima i to u narednih godina može da preraste u jednu ozbiljnu aktivnost.